Decenija međuparlamentarnih odnosa Narodne skupštine Republike Srpske i Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine obilježena je tematskom sjednicom pokrajinskog parlamenta u Novom Sadu. Bio ovo je svojevrstan uvod u obilježavanje 30 godina od formiranja parlamenta Srpske. Obraćajući se poslanicima Vojvođanske skupštine, prvi parlamentarac Srpske, Nedeljko Čuprilović, istakao je da borba Republike Srpske za očuvanje izvornog Dejtona nije nikakav politički hir ili inat prema drugim, nego nasušna potreba da se sačuvaju nadležnosti i prava Srba kao konstitutivnog naroda u BiH. Republika Srpska oštro se protivi umanjenju svojih nadležnosti, a naročito se protivi nametanju zakona jer je to nasilje nad demokratijom. To je iz Novog Sada nedvosmisleno poručio Nedeljko Čubrilović. Štetnost nametanja akata od visokog predstavnika Čubrilović je ilustrovao primjerom od prije dva mjeseca, kada je Valentin Incko nametnuo izmjene i dopune krivičnog zakona BiH. Zbog toga je Narodna skupština donijela akte kojima ne priznaje nametnuti zakon. S druge strane, takozvana međunarodna zajednica, umjesto da traži izlaz iz političke situacije u kojoj nas je dovelo nametanje krivičnog zakona, uvodi novog visokog predstavnika, Nijemac Christian Schmidta, i to bez saglasnosti Savjeta bezbjednosti i Ujedinjenih nacija, što je za nas također neprihvatljivo. Samo u ovoj godini Narodna skupština održala je nekoliko posebnih sjednica na kojima je raspravljano o pitanjima zaštite vitalnog interesa Srba kao konstitutivnog naroda i Republike Srpske kao dejtonske kategorije. Uprkos izazovima sa kojima se suočava, parlament Srpske jača saradnju sa parlamentima u nekoliko zemalja, prije svih u Srbiji. A primjer zato je jubilej od 10 godina parlamentarne saradnje Srpske i autonomne pokrajine Vojvodine. Program bio veoma otvoren, veoma sadržajan, veoma prijateljski zbog toga što se ovdje ne radi o uobičajenoj parlamentarnoj institucionalnoj saradnji, nego se radi o nečemu što je mnogo, mnogo više od toga. Jer je ova saradnja natopljena međusobnim poštovanjem. Potvrda tog poštovanja su i konkretni zajednički potezi koji su povučani u posljednjoj deceniji, prije svega kada je riječ o saradnji privrednika, univerziteta, ali i o čvršćem infrastrukturnom povezivanju. Gradimo Fruškogorski koridor, da gradimo također put od Kuzmina do Sremske Rače, da Republika Srbija i Republika Srpska zajednički grade kasnije na deonici put prema Bijeljini, i verujem da ćemo u doglednoj budućnosti Novi Sad i Banja Luka, da će biti povezane autoput. Tematskoj sjednici pokrajinskog parlamenta prethodio je sastanak predsjednika dva parlamenta. Ovo je prilika da osnažimo naš odnos, da osnažimo naš institucionalni okvir koji smo stvorili prije 10 godina i da nakon toga kroz svakodnevni rad stvaramo teme, pronalazimo teme i tražimo rješenje za ono što je od obostranog interesa. Naša saradnja je zaista prijateljska. To se vidi iz odnosa delegacija jedni prema drugih, iz odnosa konkretnih odnosa ljudi s jedne i druge strane, kolika je prisutna spontanost u tom poslu. Protokol o saradnji dva parlamenta 2011. potpisali su tadašnji predsjednici Igor Radojičić i Šandore Greši. Dio tog protokola je i formiranje poslaničke grupe prijateljstva i saradnje Skupština Srpske i Vojvodine, koja je također održala sastanak.